Sud BiH trebalo bi večeras da donese odluku da li će uhapšenom federalnom premijeru Fadilu Novaliću, suspendovanom direktoru civilne zaštite Fahrudinu Solaku i direktoru firme Srebrena Malina Fikretu Hodžiću biti određen jednomjesečni pritvor. Pritvor je danas zatražilo tužilaštvo BiH nakon što su navedeni ispitani u predmetu respiratori. Kako nezvanično saznajemo, ročište bi se trebalo održati večeras oko 20 časova. Tužilaštvo BiH zatražilo je pritvor za osumnjičene Fadila Novalića, Fahrudina Solaka i Fikreta Hodžića zbog uticaja na svjedoke i mogućnosti da sakriju ili unište dokaze, a za Novalića i iz razloga da bi puštanjem na slobodu moglo doći do uznemirenja javnosti. Tužiteljski tim Tužiteljstva Bosne i Hercegovine prema sudu BiH uputio je prijedlog za određivanje mjere pritvora za trojicu osumnjičenih u okviru predmeta koji se odnosi i na nabavku respiratora. Na hapšenja očekivano najglasnije reakcije iz SDA. Bakir Izetbegović smatra da je to udar na Bošnjake, a kolegijum SDA zaključuje da je hapšenje federalnog premijera politički motivisano. Iz BiH tužilaštva ukazuju na direktan pritisak na rad ove pravosudne institucije, a glavna tužiteljica Gordana Tadić uvjerena je da napadi SDA i Izetbegovića nisu slučajni. Tvrdi da je pritiscima ove partije izložena još od preuzimanja funkcije vršioca dužnosti glavnog BiH tužioca. To je direktan pritisak na rad pravosuđa, direktan pritisak na mene kao glavnu tužiteljicu i direktno ugrožavanje moje sigurnosti i sigurnosti moje porodice, prijetnju i pritisak na vas i želju da neko drugi dođe umjesto mene na mjesto glavnog tužitelja. Dok iz SDA pozivaju SIP-u, tužilaštvo i sud BiH da postupaju odgovorno i isključivo na osnovu Ustava i zakona, jer kako tvrde, posljedice političke instrumentalizacije mogu biti pogubne za funkcionisanje Federacije BiH i njene građane, više stotina Sarajlija danas je na ulicama diglo glas protiv korupcije u vlasti. Mi imamo ljude koji potežu ponovo nacionalna pitanja kada se radi jednostavno o kriminalu. Protestima se pridružila i opozicija, najavljujući vrelo ljeto i zbog, kažu, korupcije u vlasti, ali i zbog namjere da se izbori odgode. Kad imate uhapšenog premijera federacije, kad imate slučaj respirator, nema dileme da će ljudi u ovoj vlasti pokazati šta o njima misle na izborima. Pažnju javnosti u ovom slučaju izazvalo je to što je posredstvom poljoprivrednog gazdinstva Srebrena Malina u vlasništvu Hodžića uvezeno 80 respiratora iz Kine sumnjivog kvaliteta, a u vrijednosti od 10,5 miliona maraka. Novalić, Solak i Hodžić sumnjiče se da su udruživanjem počinili više krivičnih djela, zloupotrebe položaja i pranja novca. Otvoreno je i pitanje ko će u slučaju da Novaliću bude određen jednomjesečni pritvor rukovoditi vladom Federacije BiH, jer je to Jelka Milićević iz HDZ-a navodno odbila. Ukoliko odbije i drugi zamjenik Vesko Drljača iz SBB-a, odluka je na predsjedniku Federacije Marinku Čavari iz HDZ-a, što u SDA izaziva podozrenje da HDZ smišljeno preuzima kontrolu nad Federacijom.